Rusija će nastaviti da zauzima teritorije u blizini Donjecka, a ukrajinske oružane snage će se suočiti sa novim katastrofama sličnim bekstvu iz Avdijevke, rekao je Zev Feintuš, viši obaveštajni analitičar bezbednosne kompanije Global Guardian u intervju američkom magazinu Newsweek. Ako zakon o pomoći Sjedinjenih država uskoro ne bude usvojen, onda će se pojaviti nove Avdijevke jer Rusija koristi ovu priliku da konsoliduje svoje uspehe u blizini Donjecka, smatra ekspert. Prema Feintušu, nakon zauzimanja ukrajinskog utvrđenog područja u Avdijevki, Rusija je dostigla ravniji teren pogodan za dalju ofanzivu. Analitičar je primetio da je poraz kod Donjecka doveo do krize u ukupnoj strategiji Kijeva. Zelenskom će biti teško da ubedi mlade Ukrajince da se bore do smrti u tvrđavama poput Bahmuta i Avdijevke kako bi sačuvali sadašnju liniju fronta. Ukrajina je inferiorna i po broju ljudstva i po broju oružja na frontu, a Zelenski se našao u političkoj zamci, zaključio je Feintuš. Da podsjetimo, uveče 17. februara ruski ministar odbrane Sergej Šojgu izvestio je predsjednika Vladimira Putina o zauzimanju Avdijevke, preneli su mediji.